I ove srede od 21 budite uz prvi program Radio-televizije Vojvodine. Jedna tema, više mišljenja. Od hapšenja kriminalnih grupa po međunarodnim poternicama do lažnih dojava o bombama u tržnim centrima širom Srbije, šta su danas ozbiljne pretnje po bezbednost građana? Da li se čekao kraj glasanja pa da se krene u nove akcije hapšenja i zašto je otvoren prostor za spekulacije da se radi i o političkim obračunima? U signalima naši gosti će biti profesor Fakulteta za bezbednost Zoran Dragišić, bivši operativac DB-a Božidar Spasić, direktor Centra za odgovorne medije Marko Matić. Signali, sreda, 9 uveče, RTV1.